Šepelin, Bernardo Matić, Sarajevo, Omar Rahmanović. Thank you.
Jordi Gerbom, Vladimir Cipetić. Thank you.
Vem ali, não está próprio, Marcos. Yeah!
Yeah.
Thank you.
Anton Budinac-Savić. Thank you.
Testo kola, Bekatele kompromije Lige Bosne i Hercegovine. Nakon prvih 45 minuta, Sarajevo široki brijak 2-0. Thank you.
Thank you.
15, Boži Vukoja, igrala zna se brem 9, Aleni Jurijeva. Thank you.
Thank you.
dajte nešto! Thank you.
izmjena u ekipi Široki Brijeg iz igre izlazi sa brojem 2, Branimir Cipetić, igra ulazi sa brojem 22, Zvonimir Vukoja. Thank you.
igrat će se 2 minute nadoknade izgubljenog vremena. I'm gonna get it.